Cilj donatorske večere bio je da se na jednom mjestu okupe svi privrednici, uspješni pojedinci i ljudi kojima je radnik u srcu, kako bi svojim donacijama pomogli klubu da nastavi uzlazni trend kojim je radnik krenuo i kojim namjerava ići u budućnosti. Na kraju istorijske sezone, u kojoj je radnik osvojio dva pehara u domaćim takmičenjima i izborio plasman na međunarodnu scenu, prijatelji kluba željeli su na ovaj način da pruže dodatnu podršku klubu u predstojećoj sezoni. Kolege moje i ja smo večeras ovdje da podržimo ovu priču, da podržimo sport i mladost i neka lijepa dešavanja u ovom našem gradu, a da to nije samo politika kako smo navikli u zadnje vrijeme. Moj moto je da uvijek svako ko ostvari neke rezultate zaslužuje društvenu podršku, pa se trudim da tu budem primjer na neki način. Evo, ja sam čas kao predsjednik Spektra Drinka došao da svojim prisustvom dam doprinos, znači, ovom ovako velikom rezultatu i da na neki konkretan materijalni način pomognemo radniku da i dalje ima neke rezultate koji će biti sigurni iznad prosjeka, u što ne sumnjam za narednu periodu. Sigurno da fudbalski klub Radnik ima najveću podršku i sada i ranije, imat će u budućnosti od gradske uprave, zato što jednostavno mi dosta izdvajamo za sport i ulažemo u sport. Međutim, ovaj uspjeh uopšte nije slučajan, ovaj uspjeh je plod nekog ulaganja u sport dugi niz godina ranije, nekog našeg opredeljenja da mlade ljude odvedemo s ulice na sportske terene, ali moram reći da on nije uspjeh samo lokalne zajednice, da je ovdje puno ljudi zaslužno za uspjeh Radnika, koji je najveći u istoriji, više od 70 godina postoji fudbalski klub Radnik i ovo je najveći uspjeh i izlazak u Europu. Od donatorske večeri očekuju se ozbiljna financijska sredstva, a ujedno je bila i idealna prilika da se privreda Sembiri i Radnik nađu na jednom mjestu. Ljudi su ispoštovali, došli da nas isprate, da nam daju podršku i sigurno da u budućnosti da ćemo sarađivati i da ćemo praviti bolje rezultate što se tiče i samog terena, a i same organizacije kluba. Podsjećamo, prvu međunarodnu utakmicu Radnik će odigrati sljedeće sedmice protiv bugarske ekipe Beroe, dok će se revanš utakmica odigrati 7 dana kasnije u Banja Luci.